Ovo je jako dobro pitanje. Mi isto smatramo da je ovo kazna gospodinu Abramoviću, jer je sustav postavljen tako da onaj tko i otkrije takve stvari mora biti kažnjen i otklonjen. Bilo da si u ministarstvu pa ukazuješ na određene stvari i pronevjeru novca, bilo da si u državnim firmama, odnosno agencijama, kao što je sada slučaj Abramovića. Prema tome, samo zato što je čovjek iskomunicirao da je 2/3 našega plina završilo u rukama Pave Vujnovca, taj čovjek je morao otići iz agencije. A nitko drugi nije snosio odgovornost. Dan danas imamo, ma slobodno to možemo reći na taj način, jednog notornog, znači notornoga Franu Barbarića koji je još uvijek na čelu HEP-a, a ima bespravno i ilegalno izgrađenu vilu što je potvrdio državni inspektorat. Imate Šambića koji je ispod cijene kupio stan od Vujnovca. Nikakve sankcije za njih nema. Za njega sustav kojeg štiti Andrej Plenković odlučuje ih i dalje držati unutra samog sustava. Prema tome, ono što je poruka Andreja Plenkovića kroz njegove postupke je dvojaka. Prva, dozvoljen je kriminal i ja ću vas štitit. I drugo, tko god ide protiv takvog sistema, znači ko će ići protiv kriminala, imat će kaznu od sustava da će ga se pod broj jedan ili progoniti ili će ga se odmaknuti, ovisno na način kako su postupali. Prema tome, dakle, ovo je sada stvarno ozbiljna situacija u kojoj se mi nalazimo, sve to financiraju naši građani, novaca nema za osnovne stvari, dakle, ova povećanja vidimo da nema nikakvih pomoći zapravo našim građanima, sad taj novac se krade, a sustav koji ga krade, jednostavno i onim koji žele to promijeniti, dakle, ga kažnjava. To više ne može ići u tom smjeru. Vidimo, MOST. Dakle, mi ne vidimo USKOK koji to radi. Vidjeli ste same komentare određenih odvjetnika, baš mislim na vašoj televiziji jučer, da USKOK ne radi svoj posao, da državno odvjetništvo ne radi svoj posao, da odbori ne rade svoj posao, vladajuća stranka ne radi svoj posao, a za posljedicu mi imamo da smo na sivim i crnim listama od strane Europske unije i da smo po korupciji koliko nestaje novaca na samom vrhu Europske unije. Prema tome, dakle, ovo je sad poražavajuće. A zašto je poražavajuće? Vi kad anketirate 500.000 ljudi koji su otišli u Njemačku, kada ih pitate razloge odlaska iz Hrvatske u Njemačku, oni navode upravo korupciju, odnosno da svojim očima gledaju da jedan Barbarić ne biva smijenjen i da nema nikakve sankcije, a oni koji su završavali fakultete, borili su se, trsili su se, nisu išli preko veza, nisu zvali svoje rođake da se uhljebe u ovakve institucije, morali su otići. Cijena toga je da smo u samom mandatu Andreja Plenkovića predali cijeli jedan proračun Republike Hrvatske Njemačkoj. Zašto? Zbog slučaja kao što je Barbarić, zbog slučaja kao što je Šambić, zbog toga što je Pavo Vujnovac taj koji vuče konce iza, zbog toga što je Andrej Plenković čisti samoglasnogovornik Pave Vujnovca. To je ono što sad se objelodanjuje. I to se sad svodi da građani uviđaju i šalju nam, ja ne mogu reći koje mi informacije dobivamo na dnevnoj razini, da jedini pokušavamo, evo, uz određene novinare stvarno koji surađuju, pokušavamo stati na rep toj zvijeri koja se zove korupcija na čelu s Andrejem Plenkovićem.